Pod motom Kupujmo domaće danas je u organizaciji Saveza civilnih žrtava rata Zeničko-Dobojskog kantona i javne ustanove Biblioteka Magla upriličena prezentacija sarajevske firme Klas, jedne od 100 najvećih bosansko-hercegovačkih firmi. Klas posluje 115 godina, ali najveći zamah doživio je kada je prije 2 godine ušao u grupaciju AS. U asortimanu ima oko 1000 proizvoda, izvozi u 33 zemlje i zapošljava 930 radnika. Protekle 2 godine, pa eto recimo i zadnjih 10 godina u Bosni i Hercegovini se znatno diže svijest i o kupovini domaćih proizvoda, pa tako i možemo slobodno reći, ja kao predstavnik kompanije Klas mogu slobodno reći da zaista domaći proizvodi mogu da odgovore zahtjevima naših potrošača i naših tržišta, ali ne samo domaćeg nego i inostranog, i to vam govori činjenica da svakako i uz mnoge kompanije Klas izvozi u skoro 20 do 30 zemalja širom svijeta svoje proizvode. Mi se svakodnevno trudimo da naše proizvode kontrolišemo, da proizvodimo na najbolji mogući način ono što odgovara u suštini tom nekom parametru kvaliteta proizvoda i da to u krajnjem slučaju stigne do naših potrošača i da on bude naravno zadovoljan našim proizvodima. Ova kompanija poznata je od ranije po proizvodnji brašna i pekarskim proizvodima, tjestenini, slatkišima, čuvenim baklavama i hurmašicama i još čuvenijim lokumima, ali Klas je trenutno i najveći otkupljivač jagodičastog voća. Mi svakako u našem asortimanu imamo blizu 900 proizvoda i normalno da mi volimo reći da smo ponosni na proizvodnju brašna kao jedan od najvećih proizvođača brašna, međutim ne zaostaju sigurno ni ostali segmenti naše proizvodnje. Danas smo malo tu razgovarali o otkupu malina i proizvodnju bobičastog voća. Klas je jedan od najvećih otkupljivača bobičastog voća i malina u Bosni i Hercegovini i svakako to proizvodimo i za komercijalne svrhe, odnosno za naše domaće potrebe potrošača u Bosni i Hercegovini, ali u izvozu pa sve u širom Evrope i svijeta se pronađu naše maline iz domaće proizvodnje. Kompanija Klas je i društveno odgovorna firma. Mi svakodnevno komuniciramo sa našim potrošačima i gledamo svakako da udovoljimo njihovim potrebama, osim same kupovine, dakle to su neke druge potrebe u smislu sponzorstva njihovih aktivnosti. Imamo jako lijepu saradnju sa udruženjima širom Bosne i Hercegovine, ali i drugim udruženjima sportskim i kulturnim i slično. Svakako upravo iz tog razloga danas u Narodnoj biblioteci i u saradnji sa Savezom civilnih žrtava rata Zeničko-Dobojskog kantona smo organizovali jedan od ovakvih druženja. Želim još napomenuti da vrata Klasa, odnosno kompanije Klas d.d. Sarajevo, su širom otvorena za sve naše potrošače i svaki mjesec nama dođe minimalno 40 do 50 posjetitelja koji obiđu naše pogone i djece iz vrtića i škola, i mi gledamo da normalno, pored toga što pružamo kvalitetan proizvod, budemo i društveno odgovorna kompanija i pomažemo našem stanovništvu. Današnju prezentaciju pomogle su firme Madi iz Tešnja i Saraj Milk Magla, a prigodne poklone organizatorima i predstavnicima kompanije Klas uručile su predstavnice civilnih žrtava rata iz Zavidovića i Tešnja.